Protesti opozicije ispred javnog medijskog servisa pokušaj su udara na Republiku Srpsku, ocjenjuje stručna javnost. Nastoje da sruše televiziju koja je ključna za nacionalnu politiku, jer se takva politika, kaže profesor Vitomir Popović, kosi sa zahtjevima stranih ambasada koje emituje opozicija. Dok pred javnost šire paravan uličnih boraca za navodnu pravdu, u javnosti se govori da kuju plan sa SDA o formiranju vlasti u savjetu ministara. Centralna izborna komisija BiH nije opravdala očekivanja opozicije. Nije mogla protiv volje naroda, pa su nakon svega konačno potvrdili rezultate izbora i da je Milorad Dodik novi predsjednik Republike Srpske. Još donedavno opozicija je najavljivala proteste ispred CIK-a i OHR-a. Umjesto sarajevskih adresa izabrali su Banja Luku i institucije Republike Srpske. Sada im je glavni krivac radiotelevizija Republike Srpske. Kad smo mi najavili protest ispred CIK-a i OHR-a? Da li to što je neko u svom govoru na protestima pomenuo, ako treba u tom smislu, ako treba ićemo i tu i tu i tu, ako treba iću na mjesec, pa hoćete vi sada meni reći, Jelena, nisi otišla na mjesec, a ideš pred RTRS? Podsjećamo, proteste ispred CIK-a i OHR-a najavili su 9. oktobra na protestu u Banja Luci. Sljedeće sedmice, protesti u Sarajevu pred Centralnom izbornom komisijom. Vidimo se u četvrtak ili petak pred OHR-om i pred CIK-om. Umeđu vremenu su se predomislili i došli pred RTRS. Kažu da im se izvještavanje RTRS-a ne dopada, da smo partijska televizija. S druge strane, nerijetko odbijaju da gostuju u našim emisijama, a još ređe im se dopadaju pitanja naših novinara. Tako se češće u poslednje vrijeme verbalno napadaju novinare naše medijske kuće. Vi ste gospođo završili, pa sad ne mogu drugi. Ja. Na portparolu da me ne umirala. On je sada meni ovdje počeo čitati bukvicu. Ja mislim da niko od kolega ovo nije doživio ovakvu neprijatnost. Dobro, možemo li mi da nastavimo? Da. Možemo li mi da nastavimo? Da. Osim nezadovoljstva uređivačkom politikom, razlog za protest ispred RTRS-a između ostalog je i to što kažu ne žele da sudbinu građana Srpske kroje Milorad Dodik i Bakir Izetbegović. Upućeni tvrde da opozicija obmanjuje javnost i da se iza svega krije scenario iz 2014. godine kada su kao gubitnici izbora u Republici Srpskoj formirali vlast sa SDA u savjetu ministara. CIK je konstatovao krađu glasova, ali je rekao da taj koji krao glasove bude pobjednik jer je to dogovora SDA i SNSD. I taj će se savjet ministara formirati i ništa nije sporno, mi smo samo ljudima rekli šta se desilo. Je li ta ista formula bila 2014. godine? Nema veze s tim. Nema veze. Pa vi ste tada izgubili izbore, a sa SDA ste formirali vlast. Da li je to sve zbog fotelja u savjetu ministara? Ma, drugi pitanja. Evo ja vam postavljam što imam. Pa ja sam rekao što imamo. Ako imate drugo neko pitanje, ako nemate, je li to to? Eto, hvala. Iz vladajuće koalicije pozivaju opoziciju da prestanu zavađati narod i poricati njegovu volju. Centralna izborna komisija je izabrana način na koji je izabrana i sastavljena od predstavnika prije svega SDA, ali i od SDS-a i PDP-a. Zamislite onda koliko su rezultati čisti i šta je to volja građana Republike Srpske da nisu mogli da donesu drugačiju odluku. Ja ih pozivam da odustanu od bilo kakve namjere da izazove sukobe među građanima i tako dalje. Ovaj proces je završen. Kada nisu uspjeli da iznuđenim ponovljenim brojanjem sa političke scene sklone Milorada Dodika, sada pokušavaju da preko javnog medijskog servisa izvrše udar na Republiku Srpsku, upozorava profesor Vitomir Popović. Protestovati pred javnim servisom radio televizija Republike Srpske, koji je naš nacionalni servis, mi drugog nemamo, boljeg nemamo, dakle treba da se svi skoncentrišemo da on bude još bolji, dakle bez njega praktično je nemoguće voditi nacionalnu politiku, nije moguće praktično govoriti o Republici Srpskoj. Je jasno da je to u ovoj prvoj fazi pokušaj udara na preko radio televizije Republike Srpske, a kasnije će se tu ispostaviti nekakvi drugi zahtjevi. U želji da se nametnu kao lideri naroda, opozicionari su, kaže Popović, dokazali da im narod ne treba vjerovati jer se kockaju sa interesima Srpske. Ocjenjuje da su u zavadi i sa politikom ako misle da šačica može srušiti RTRS.